أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori o životu Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Kaže, spominjao je u vezi Suraka kada je taj Suraka išao da traga za poslanikom i Hazreti Ebu Bekrom radijallahu anhu. I onda kada je vidio da to njegovo gonjenje njih ne ide najbolje, onda je tražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mu obeća kada poslanik bude kao vladar da će mu dati zaštitu. Također je tražio da ovo bude napismeno. Imamo mnoge hadise u vezi ovoga. Imamo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao njemu: o Suraka, kako će biti tvoje stanje kad budeš nosio narukvice onog perzijskog cara Kosrosa. Suraka se okrenuo zaprepašten i rekao: Kosros, sin od Hurmusa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio da, Kosros, sin Hurmusa. U vrijeme Hazreti Omera radijallahu anhu hilafeta, kada je dobio taj ratni plijen i kada je vidio te narukvice od tog perzijskog cara, pozvao je Suraku i rekao mu: pruži svoje ruke, i stavio mu je te narukvice od tog cara na ruke i rekao: sva hvala pripada uzvišenom Allahu koji je oduzeo ove narukvice od Kosrosa, sina Hurmusa, i podario ih tebi. Ovo se desilo kod nekog bunara džirana koje je blizu Mekke i prema Taifu. I ovo je drugi hadis koji to prenosi, kao da je poslanik opet i tu prenosi se rekao: kako će biti tvoje stanje kad budeš nosio narukvice perzijskog cara. U Sirat Hatamun Nebin Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib radijallahu anhu govori u vezi ovoga na sljedeći način. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo prema Medini, ali posle malo vremena Ebu Bekr je primijetio da neki čovjek prati i rekao je vrlo prestrašen: o Allahov poslaniče, neki nas čovjek goni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: ne brini se, Allah je uz nas. I ovo je bio Suraka bin Malik koji ih je gonio, koji govori u vezi ovoga svojim riječima. On kaže: kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napustio Meku, nevjernici su rekli: kogod dovede poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili Ebu Bekra, bit će mu kao dato toliko i toliko nagrade. I on nastavlja dalje, kaže: jednog dana ja sam sjedio u nekom skupu i neki čovjek je došao i rekao: sad sam vidio dvoje ljudi koji idu pored mora
ja mislim da je to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegov ashab. Suraka kaže, ja sam odmah to shvatio da su to njih dvojica. Onda Hazreti Mirza Bashir Ahmed spominje ovaj incident i u vezi kako ih je Suraka tjerao, išao za njima i kako je njegov konj se tonuo u pijesak. Ovo sam Halifetul Mesih kaže već spomenuo. U svakom slučaju Suraka je rekao, shvatio sam da jednostavno na kraju poslanik sallallahu alejhi ve sellem će biti taj koji će biti pobjednik radi svega ovoga što se desilo i da bi stvorio mir, kao Suraka mu rekao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, tvoji ljudi daju tolku i tolku nagradu i ja sam došao radi toga, ali ja sad se vraćam u miru. Kao on je promijenio svoje mišljenje u vezi ovoga. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb dalje piše, kada se Suraka vraćao od poslanika Ebu Bekra radijallahu anhu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ovo, koje će biti tvoje stanje kad budeš nosio od Kosrosa one narukvice od Kosrosa, sina Hurmusa. I onda opet govori kako je Suraka bio iznenađen i rekao sin od Hurmusa, kao cara Irana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da, njegove. Kako god Suraka je bio, znači oči su mu ostale otvorene u iznenađenju, jer on je, znači, ako samo razmislimo, to je jedan beduin iz Arabije, da nosi narukvice jednog velikog cara. I onda dalje u knjizi stoji da kada su muslimani osvojili Iran i ratni plijen došao i došla ova Sehara od cara Perzijskog, Omeru radijallahu anhu, on je poslao po Suraku koji je postao musliman kad je Meka bila odvojena. I on je, znači, nosio te narukvice koje su bile pune dragulja. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu, dok je govorio u vezi ovoga, kaže 100, znači, kamila je bila nagrada ako neko dovede Ebu Bekra živog ili mrtvog, i također poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I znači mnogi su ovo željeli da postignu i taj Suraka bin Malik, on je krenuo u potragu i znači on je bio jedan od uspješnih kojih ih je vidio i shvatio je da je to Ebu Bekr i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I Hazreti Muslim Maud dalje govori u vezi Surakinog, znači teškog puta za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, šta mu se desilo konju i kako je on, to je bila ta praksa peganska da izvlače te štapiće da vide da li da nastave put ili ne. Hazreti Muslim Maud dalje kaže da je Suraka rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vrlo časno jahao i išao naprijed, nije se obazrto na njega. Ebu Bekr je bio taj koji je non stop nervozno gledao ko dolazi. I onda kad je spomenuo sve u vezi ovoga, znači njegove potjere, Hazreti Muslim Maud dalje govori, kada je Suraka trebao da ide nazad u Meku, kad su se već dogovorili, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio objavu od uzvišenog Allaha i onda je rekao Suraki, Suraka, kakvo će tvoje stanje biti kad zlatne narukvice Kosrosa budu na tvojim rukama. Suraka je upitao koji Kosros, Kosros bin Hurmus, iranski car. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio da.
16 ili 17 godina poslije, znači bukvalno je ovo predskazanje bilo ispunjeno. Suraka se preselio u Medinu i znači sve je ovo bilo ispunjeno. Hazreti Ebu Bekr je bio prvo halifa, pa onda Omer radijallahu anhu, i onda su Iranci napali muslimane, ali oni umjesto da pobjede muslimani su njih pobjedili, njihov onaj glavni znači grad je pripao muslimanima i svo to blago koje je imao njihov car i te narukvice koje je Kosros nosio u svome divanu, i to je znači došlo. Kada je Suraka primio islam, on je sa velikom, što se kaže, velikim ponosom pričao u vezi ovoga šta se je desilo njemu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekrom i kako se ovo predskazanje koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu rekao taj dan ispunilo zaista u vrijeme Hazreti Omera radijallahu anhu. I također Hazret Muslim govori kad je Hazreti Omer dobio ovaj ratni plijen i pozvao za Suraku i rekao stavi ove zlatne narukvice na svoje ruke. Suraka bin Malik je rekao o vođo vjernika, zabranjeno je muslimanima nositi zlato. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da zaista je to zabranjeno, ali ne na ovakvom danu. To jeste samo da demonstriraju vizualno ispunjenje te poslanikovog predskazanja. Rekao je Allah dželešanuhu je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ćeš ti nositi te narukvice, znači ili ih stavi na ruke ili ćeš kao biti kažnjen. Hazreti Suraka, on je to samo spomenuo radi šerijata i zakona. Naravna stvar da je bio uzbuđen da ispuni, znači bukvalno da svi vizualno vide ispunjenje tog predskazanja. I onda je Suraka stavio te narukvice i jednostavno svi muslimani su bili svjedoci ispunjenja toga predskazanja. Također se spominje da kada se Suraka vraćao od Ebu Bekra i poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad ih je gonio, da je kao sreo je neki konvoj, pitali su Suraku u vezi bilo kakvih informacija u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne samo da Suraka im ništa nije rekao u vezi poslanika Ebu Bekra, ali na način na koji je on govorio, ovi su jednostavno odustali od progona. Ma'bad kao događaj u vezi kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao na ovu migraciju u Medinu, spominje se kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako je zapisano, putovao, stao je kraj nekog šatora i pitali su da kupe nedostatak nekih stvari koje mi je trebao za putovanje. Ma'bad je ovo bio šator, a pravo se zvala Atika bin Malik. Ona je pripadala Huza plemenu iz Benu Kab. Bila je sestra od Hazreti Hubejš bin Halida, koji je bio ashab poslanikov sallallahu alejhi ve sellem i koji je također prenio neke hadise. Ma'bad je bio Abu Ma'bad, u stvari muž joj se zvao tako, i također se kaže da je on prenio neke hadise od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Preminuo je dok je još poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio živ. Njen šator, znači šator Ma'bad je bio u nekom selu blizu Mekke. I Menat, znači idol vrlo poznat, je bio u tom selu i ljudi iz Medine bi obožavali tog idola. Ma'bad je bila vrlo jaka
i bila je vrlo hrabra žena i sjedila bi kraj svog šatora i hranila bi one koji bi prolazili pored njenog šatora. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem njegovi ashabi su pitali da kupe hurme, meso i tako to od nje. Ona je rekla da nema ništa to što on traži. Rekla je da su ljudi prolazili kroz veliku glad i rekla je da moji ljudi šta imaju, zasigurno ne bi to od tebe krili. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio neku kozu i pitao je šta je sa tom kozom. Ma'bad je rekla ona je toliko slaba da jednostavno ne može da ide da pase sa ostatkom koza. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao da li ima mlijeka. Ona kaže ona je toliko slaba da ne daje ni mlijeko. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da li mi dozvoljavaš da je ja pomuzem. Ona kaže ako misliš da će i malo mlijeka dati, slobodno. I tako časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pomilovao tu i molio se u Allahovo ime da je Allah blagoslovi. Tad je ta koza ustala ispred poslanika i počela je da kao proizvodi mlijeko. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao za neku posudu i onda su namuzili toliko da je ta zdjela bila prepuna. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao mlijeko da se napije Ma'bad pa njegovi ashabi. I kada su svi se napili koliko su mogli, onda je i poslanik sallallahu alejhi ve sellem također se napio tog mlijeka i rekao onaj koji služi druge treba da zadnji sebi uzme, znači da jede ili pije. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pomuzao još jednom tu kozu i ostavio je to mlijeko sa Ma'bad, a kupio je tu kozu od nje i krenuli su. Zapisano je da je sa jedne strane poslanik sallallahu alejhi ve sellem praćen Allahovim melecima na tom njegovom putu u Medinu, dok s druge Mekanlije nisu napustili tu ideju da ga ne progone i ne tragaju za njim. I onda ovi također koji su tragali za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem došli su i oni kod Ma'bad. I ona je shvatila šta se dešava i ona kaže vi govorite o nekim stvarima kojima ja nikad nisam čula i niti shvatam šta vi želite. I kada su oni počeli biti više kao agresivniji da ispitivaju, ova hrabra žena je rekla ako ne odete odavde, ja ću pozvati svoj narod iz mog plemena. I onda su oni shvatili status ove žene i shvatili su da je bilo bolje za njih da odu iz njenog mjesta. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je i dalje išao, sastao se sa Hazreti Zubeirom. Oni su se vraćali iz Sirije, to je bio trgovački karavan. Hazreti Zubeir radijallahu anhu je dao bijelu odjeću i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekru radijallahu anhu. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib u vezi ovoga piše da na putu prema Meki Hazreti poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sreo Hazreti Zubeira bin Al-Awama koji se vraćao iz Mekke, koji se vraćao u Meku sa karavanom i Zubeir je dao bijelu odjeću poslaniku i Ebu Bekru. I rekao im je poslije mog odlaska kao u Meku i ja ću vam se uskoro pridružiti u Medinu.
Zapisano je u Buhariju da mnogi karavani su sretali poslanika Ebu Bekra i prepoznavali su Ebu Bekra zato što je on bio trgovac. I mnogi su pitali s kim on kao putuje, ko je znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i Ebu Bekr bi odgovarao da on meni kao pokazuje put. To jeste drugim riječima govorio je ova osoba meni vodi pravim putem. Ljudi su znači kad bi on to govorio smatrali da je on kao njegov putovođa, a gdje je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu to govorio kao njegov duhovni putovođa. I Hazreti Mirza Bashir Ahmed također piše u vezi ovoga, kaže da je Hazreti Ebu Bekr mnogo puta išao ovim putevima kao trgovac i mnogi su ga prepoznavali, ali nisu znali ko je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio, i onda bi pitali Hazreti Ebu Bekra ko je čovjek ispred tebe. Hazreti Ebu Bekr bi govorio on je moj vodič, i oni su mislili da je to njegov vodič kojeg je Hazreti Ebu Bekr kao zaposlio da mu pokazuje put, ali Hazreti Ebu Bekrov nijet za te riječi je bio nešto drugo. Znači, zabilježeno je da u ponedjeljak poslije 8 dana puta uz Allahovu pomoć oni su došli blizu Medine u mjesto. Također u hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rođen u ponedjeljak, napustio je Meku u ponedjeljak, stigao je u Medinu u ponedjeljak i da je preminuo u ponedjeljak. Kuba je bilo mjesto gdje je bio neki bunar i to selo je posle postalo poznato kao Kuba i ensarijsko pleme Benu Amer je tu živjelo. Ovo selo je otprilike 2 milje daleko od Medine, dok neki govore da je 3 milje i da se zvalo to mjesto Alija bin Alija. Muslimani su čuli u Medini da je poslanik već napustio Meku i svaki dan mi odlazili na jedno mjesto i čekali poslanika sallallahu alejhi ve sellem na mjesto Hara. Hara je kao gdje ima puno kamenja mjesto blizu Medine i otprilike je udaljeno oko 3 milje. Oni bi tu čekali sve dok velike vrućine u podne ne bi prigrijale i onda bi se oni vraćali kući. Znači ujutro bi rano odlazili na to mjesto i vraćali bi se. Jedan dan kad se ljudi dugo su čekali, taman su se vratili u Medinu, neki Jevrej se je popeo na njihovoj tvrđavu i vidio da dolazi poslanik Ebu Bekr radijallahu anhu i drugi ashabi, kao bili su u bijeloj odjeći, i taj Jevrej jednostavno je bio i on kao iznenađen i rekao je glasno: o Arapi, dolazi vaš taj vođa kojeg ste čekali. Onda su muslimani požurili i sreli se s poslanikom kod Harre tog mjesta i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo desno sa svojim ashabima i stigao je kao u selo Benu Aref. Ovo se desilo u ponedjeljak u mjesecu Rabiul Evelu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je ustao ispred ljudi dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tiho sjedio. Ensarije koje nisu znali ko je poslanik, koji nisu vidjeli poslanika prije, su došli i salamili se sa Ebu Bekrom radijallahu anhu. Kada je sunce počelo da sjaji iznad poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad je progrijalo, on je ustao je Ebu Bekr radijallahu anhu i svojim ogrtačom zaklanjao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda su ljudi shvatili ko je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio.
Benu Amar bin Auf, to selo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je proveo 10 noći tu. Prema nekom hadisu Buhariju da je proveo 14 noći i da je tu stavio kamen temeljac za džamiju i rekao ovdje je ovaj kamen temeljac stavljen sa bogobojažnošću Allahu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio unutar. Prema ovome hadisu Buhariju poslanik sallallahu alejhi ve sellem je proveo više od 10 noći u Kubi, dok prema drugom da je bilo 4 dana, to jeste da je bio tu u ponedjeljak, utorak, srijedu i četvrtak i da je u petak otišao u Medinu. Prema drugom hadisu se prenosi da je poslanik proveo 22 noći u Kubi. I također musliman govori kako su oni putovali izvan Medine, čekali poslanika sallallahu alejhi ve sellem, navečer su se razočarani vraćali u Medinu. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao blizu Medine, odlučio je da malo se zaustavi u Kubi, koje je blizu selo. I onda Jevrej je vidio njihove kamile i shvatio da je to karavan poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i onda se popeo na neku uzvišicu i rekao o potomstvo od Kela. To je bila jedna kao potomstvo jedne nene u Medini. I on je rekao onaj kojeg vi čekate je došao. Svi iz Medine kad su čuli krenuli su prema Kubi. Ljudi u Kubi su bili tako sretni da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao. Jednostavnost poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazret Muslim kaže, možemo je vidjeti u ovome kao primjeru. Ljudi u Medini nisu znali ko je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjedio pod jednim drvetom u Kubi. Pošto je poslanik sjedio na tako jednostavan način, mnogi su smatrali da je Ebu Bekr radijallahu anhu poslanik. Kad je Hazret Ebu Bekr radijallahu anhu u stvari kao Hazret Ebu Bekr je imao malo bolju odjeću na sebi i kao ti ljudi su sjedali ispred njega. Kad je Hazret Ebu Bekr ovo shvatio šta se dešava i vidio da su ljudi pogrešno shvatili, on je brzo ustao, uzeo svoj grtač i stavio kraj poslanika sallallahu alejhi ve sellem, rekao Allahu poslaniče, kao želim da te zaštitim od sunca. I onda na ovako lijep način Hazret Ebu Bekr je pokazao ljudima da su napravili grešku. Hazret Mirza Bashir Ahmed Sahib u vezi, dok je govorio u vezi ovoga, on spominje hadis iz Buharija. Kaže, Bara bin Azib prenosi da nikada nije vidio sretnije ensarije kod dan kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Medinu. Tirmizi ibn Mađa isto prenose od Enesa bin Malika da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Medinu, on kaže, mi smo se osjećali kao da je sva Medina bila osjajenja. A dan kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, grad Medina nikada nije tamniji izgledao. On kaže da nije zabilježeno u historiji zašto, ali kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se sastao sa ljudima, nije odmah otišao u Medinu, već je boravio u Kubi. Mnoge ensarijske porodice su živjele tu, jedna od istaknutih je bila Amar bin Auf. Ensarije su dočekali poslanika na najbolji način i u Kubi. To je poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio u kući od Kulsun bin Hidem i mnogi koji su se migrirali prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem su boravili u njegovoj kući i u kućama drugih časnih ensarija. I možda je to bio razlog zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo svratio u Kubu. Tad su se
vijesti o poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem dolasku u Medinu proširila i mnogi su dolazili da ga obiđu. U vezi Kuba džamije se spominje da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Kubu, stavio je kamen temeljac za džamiju koja je poznata kao džamija Kuba. U Buhariju se spominje da je ova džamija započeta na takvi, to jeste bogobojaznosti, i da je poslanik boravio 10 dana u tom mjestu i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao tu. Također se spominje u ovom hadisu da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio kamen temeljac prema kibli. I prvo je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio, pa onda Ebu Bekr radijallahu anhu je stavio drugi kamen, pa onda Omer radijallahu anhu. I onda je konstrukcija za džamiju započeta. Ibn Abbas također prenosi ovo, on kaže da prema njegovom mišljenju su džamije u Medini izgrađene na takvi, to jeste bogobojaznosti, ali džamija koja je spomenuta u Kur'anu je džamija Kuba. Poslije 10 ili 14 noći časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao u Medinu iz Kube. Na putu je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Benu Selim bin Auf, to je bio taj dan je bio petak. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao džumu u džamiji u mjestu Ramuna. Oko 100 ljudi je bilo prisutno. Ta dolina je južno od Medine i od tog doba ta džamija se zove Mesdžidul Džuma i ovo je bila prva džamija u Medini. Vjerovatno u tom mjestu je džamija poslije izgrađena gdje su oni klanjali prvu hudbu. Poslije džume časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se popeo na svoju kamelu i krenuo u Medinu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je također jahao na istoj kameli. Mnogi ljudi zbog pohlepe su tragali za poslanikom jer je bila velika nagrada izrečena kogod uhvati Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu ili poslanika. Burda bin Husejb prenosi da kad su Kurejšije najavili ovu veliku nagradu za časnog poslanika i Ebu Bekra radijallahu anhu, on kaže i ja sam također bio inspirisan da ih tražim i kaže krenuli smo sa 70 ljudi iz njegovog plemena i onda smo se sastali s časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. On kaže časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem me je pitao kao ko sam ja. Ja sam rekao Burejda. On je tad časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo prema Ebu Bekru i rekao Ebu Bekre, dobili smo podršku i naš problem je nestao. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on kaže me je pitao kojem plemenu pripadam, rekao sam Benu Muslim. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao mir neka je na njih. Onda je pitao iz kojeg potomstva sam. Odgovorio sam u Benu Saham. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao o Ebu Bekre, ti si zaista blagoslovljen. Burejda kaže ja sam pitao ko si ti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ja sam Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sin Abdullahov i Allahov poslanik. Burejda kaže ja sam rekao da svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik. Tada je Burejda prihvatio islam i svi prisutni ljudi koji su došli s njim. Burejda je rekao sva hvala pripada Allahu da je Benu Saham prihvatio islam punim srcem. Sljedećeg jutra Burejda je rekao Allahov poslaniče, uđi u Medinu sa zastavom. I onda je uzeo svoj turban i stavio ga je na koplje i hodao ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
i također svi muslimani su ih pratili i oni su ušli u Medinu. Enes bin Malik u Buhariju prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu i boravio je u gornjem dijelu Medine 14 noći u Benu Amr bin Auf plemenu. Onda je časni poslanik poslao poglavice iz Benu Nadžara koji su došli naoružani sa svojim mačevima i on kaže: sjećam se ovoga kao da trenutno časni poslanik prolazi na svojoj kameli ispred mene i Hazreti Ebu Bekr je jahao iza njega i poglavice iz Benu Nadžara su išli s njima. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se zaustavio u avliji Ebu Ejuba radijallahu anhu. Hazret Mirza Bashir Ahmed Sahib piše u vezi ovog poslije više od 10 dana boravka u Kubi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo prema Medini sa grupom Ensarija i Muhadžira. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jahao na kamili. Ebu Bekr radijallahu anhu kaže je bio iza njega i ovaj karavan se zaustavio. Pošto je bio petak, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao džumu. Historičari on kažu da iako je džuma već bila započeta, klanjala se prije. Ova praksa je znači poslije nastavljena i također se kaže da je i džamija izgrađena tu na tom mjestu gdje su klanjali prvu džumu u Medini. Onda poslije džume je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo dalje i prolazili su pored mnogih kuća. Ljudi su govorili o Allahov poslaniče, naše kuće, mi, naša imovina su kao sve ti je na usluzi i također smo ti mi kao na usluzi da te i štitimo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se naravno molio za sve njih i nastavio je dalje. Muslimanke i djeca su se pelili na krovove svojih kuća i pjevali su Tale al bedru alejna min thaniyatil veda vede bashru hu alejna Madalil dahila, što znači puni mjesec nas obasja od senijetul veda i zahvalnost uzvišenom Allahu je kao zauvijek na nama. Djeca su također trčala ulicama Medine i govorili: stigao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, stigao je Allahov poslanik. Abesinski robovi su također iskazivali dobrodošlicu na svoj poseban način i svi prisutni su znači nudili nešto časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na najljepši način im odgovarao na ovu dobrodošlicu. On je išao naprijed dok se njegova kamela nije zaustavila u naselju plemena Benu Nadžar i ljudi su tu čekali i izražavali dobrodošlicu. Djevojke iz Benu Nadžara su udarale u bubnjeve i pjevale. Prijevod tih stihova je: mi smo djevojke iz Benu Nadžara, kako smo mi sretne da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanik, došao da boravi u našim kao naseljima. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu piše: malo poslije dolaska u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao svog oslobođenog roba Zejda u Meku da dovede njegovu porodicu i njegove rođake. Tad Mekanlije su bili preplavljeni emocijama da im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i mnogi njegovi sljedbenici izmakli i oni su zaustavili svoje okrutnosti neko vrijeme tad, znači nad muslimanima, i zbog ovoga kad je porodica Ebu Bekra radijallahu anhu i poslanikova porodica otišli iz Mekije, Mekanliju su ih pustili, nisu se bunili. Oba dvije porodice su bezbjedno stigle u Medinu i tad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio kamen temeljac za njegovu džamiju u Medini i također napravio je neke kuće za sebe i za svoje ashabe na zemljištu koje je kupio. I onda kad je došao u Medinu, Hazreti Ebu Bekr je boravio u Suna
sa Hazreti Hubejbom. Suna je mjesto 2 milje od poslanikove džamije udaljena. Hazreti Hubejb je pripadao plemenu Benu Haris, ogranku Hazredž plemena. Prema drugom hadisu se spominje da je Hazreti Abu Bakr radijallahu anhu boravio sa Harđa bin Zaid. Prema drugom hadisu također se spominje da je Hazreti Abu Bakr radijallahu anhu sagradio kuću u tom mjestu Suna i počeo je svoj trgovački biznis. Hazreti Halifatul Mesih peti kaže, inšala nastavit ću da govorim u vezi ovoga na budućim hudbama. Sad ću da spomenem neke preminule džematlije. Prva osoba je Čadri Askar Ali Kilar, koji je bio zarobljenik na Allahovom putu, znači zarobljenik radi Ahmedijata, sin od Muhameda Šarif Sahib iz Bahavalpur. 10. januara se razbolio, još u zatvoru je bio, znači preminuo je u bolnici, na lillahi wa inna ilaihi rađiun, zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Na ovaj način njegova smrt se ubraja kao smrt šehida. Prema detaljima 9.24.21. godine optužen je prema pakistanskom zakonu kao bogohuljenje, Bože sačuvaj, u ovom mjestu Bahavalpur. 26. septembra je priveden i tu je boravio u zatvoru. 4. januara je prebačen u bolnicu jer se razbolio, povraćao je krv i 10. januara prije sabah namaza je preminuo u bolnici, na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Imao je 10. U stvari on je imao 70 godina, a 8. januara je trebao da ima suđenje, da se brani sa slobode. Kako god, policija nije donijela neke dokumente, tako da je suđenje bilo pomjereno za 11. januar. Kako god, on se vratio svom gospodaru prije toga, bio je zatvorenik 3 mjeseca i 15 dana, znači zatvorenik na Allahovom putu. On 1971. godine, dok je bio još mlad, se pridružio Ahmedijat, muslimanskoj zajednici. Bio je jedini u svojoj porodici Ahmedi musliman, ali je uvijek ostao istrajan i završio je magistrat. Zbog Ahmedijata roditelji su mu dali uslov da će jedino platiti za njegovu školu ako napusti, znači, Ahmedijat. On je sam platio sebi i drugoj djeci tu školu. Poslije, zbog njegovog primjernog ponašanja, njegov otac je prestao opoziciju i njegov otac je još dok je bio živ dao mu njegovo nasljedstvo jer se bojao poslije njegove smrti da mu neće dati njegov dio. Uvijek je, znači, isplaćivao svoju čendu na početku godine, za cijelu godinu. Imao je iskrenu vezu sa hilafetom. Gostoprimstvo je bilo na velikom nivou. Posebnu pažnju je pružao prema ljudima koji su dali život u službi džemata. Uvijek bi on davao svoj automobil za džematske poslove. Imao je toliku neku želju za propovijedanjem Ahmedijata i hrabro bi znači govorio drugima. On je također bio musi. Također mnogi su se pridružili džematu preko njega i njegov tablik. Osim što je klanjao redovno svoje namaze i postio, također je klanjao tahadžud. Uvijek se je brinuo za siromašne i uvijek se trudio da pomaže onima kome je bila potrebna pomoć. Iako je imao poziciju od svoje porodice, uvijek im je pomagao. Imao je veliku želju da postane šehid i Allah mu je ispunio na ovaj način. Njegova supruga kaže da dok je bio u zatvoru, kad ga je posjećivala, ona kaže da je 3 puta sanjao da Allah mu, kao 3 puta mu je Allah poslao svoj selam. I on također joj je rekao da je sanjao kako njegovo tijelo napušta zatvor.
služio je u raznim odborima u džematu i on je trenutno služio kao kazi u svom distriktu. Iza sebe ostavlja suprugu, 2 sina i 1 kćerku. Jedan sin i kćerka nisu u Pakistanu. Da uzvišeni Allah se ophodi prema njemu sa milosti i oprostom i uzdigne njegov status i da uzvišeni Allah podari njegovima koje je ostavio iza sebe sabur i da svi koračaju njegovim stopama. I također Halifatul Mesih kaže: molite se za sve one koji su u zatvoru radi svoje vjere i na Allahovom putu i da im Allah pomogne da budu oslobođeni. Sljedeća dženaza je Mirza Mumtaz Ahmed Sahib, radnik u Vakalat i Ula Rabva. Preminuo je u 85. godini, na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Bio je Musi, hvala Allahu. Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko njegovog oca, koji je primio Ahmedijat 1923. godine. 1964. godine je počeo da radi za džemat i tu je služio 58 godina. Mažda Begam Sahiba je njegova supruga, kćerka od Chaudhry Muzaffer Sahib. Allah im je podario 2 sina i kćerku. Njegov unuk Halid Mansur piše: moj djed je uvijek nas savjetovao da služimo džemat i također uvijek nam je govorio da klanjamo u džematu namaze. On kaže: kad je moj otac preminuo, moj djed nikad nije dozvolio da osjetim da mi otac nedostaje. On je bio kao moj prijatelj i uvijek sam ga zaticao zauzetim u radu džematskom. On je bio za primjer, znači prijatelj, otac i radnik džemata. Svakoga je, kao prema svima se je ophodio sa prelijepim ponašanjem i s ljubavlju. Bio uvijek na vrijeme i uvijek je govorio kako je važno biti na vrijeme. Sejd Ahmed Sahib, koji je također radnik i koji je radio s njim, kaže: imao sam priliku da radim jedno dugo vrijeme sa njim. On je radio na vrlo specifičan način i kad bi god završio sa svojim poslom, pomagao bi svojim kolegama. Lukman Saqib Sahib, misionar, piše: ja sam kao vidio da iako je on nije bio najboljeg kao zdravlja, on bi uvijek završavao svoj rad na najbolji način. Njegova memorija je ostala toliko dobra do same smrti i kaže da bi tako lako se sjećao raznih stvari i također ako bi nešto tražili na poslu, on bi brzo se sjetio gdje bi to moglo da bude. On je volio šale, naravno šale koje su bile dobre, ali nije volio mnogo da priča i da kao bespotrebno razgovara. Dr. Sultan Mubešir je napisao da je on bio vrlo kao skromna osoba i uvijek bi kao čekao svoj red bilo gdje da je. Velika njegova kvalitet je bila, ili dobra karakteristika, bio je vrlo zahvalan na svemu i vrlo imao je veliki sabor. Iako je i bio bolestan neko vrijeme, nikada nije pokazivao to. On kaže, on je imao vrlo mali krug prijatelja, ali također ni s njima nije puno razgovarao, bio je vrlo tiha osoba i njegov način života je bio direktno iz svog ureda da ide kući ili od kuće u ured. On je radio vrlo kao naporno čitav život i živio je svoj život sa velikom iskrenošću, da uzvišeni Allah podari oprost i milost i da uzvišeni Allah pomogne njegovoj djeci da nastavi da rade njegova dobra djela. Sljedeća dženaza je od pukovnika
doktora Abdul Khalid Sahiba. On je bivši administrator bolnice Fazli Umar. Preminuo je u 97. godini, na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bio je Musi Falallahu. Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko njegovog oca. On je primio Ahmedijat 1919. godine, taj njegov otac. 1938. godine dr. Abdul Khalik Sahib je prihvatio Ahmedijat. U vezi svog prelaska na Ahmedijat kaže da je njegov otac kao imao pretplatu Al Fazal novina i on kaže tu sam učio Ahmedijatu. I onda 1938. kaže nas trojica ili troje braće i sestara, ne spominje koje, primili smo Ahmedijat također. I on kaže također naša majka je bila redovna u klanjanju i postu i ona je malo poslije nas prihvatila Ahmedijat. 1939. kaže otišao sam u Kadija na dželsu i poslije toga sam često išao na dželsu. Ona također kaže njegova supruga je 1987. Preminula. Imali su 2 sina i 2 kćerke. Abdulvari, doktor Abdulvari je jedan njegov sin koji je amir džemata u Islamabadu. 1974. godine kad je vlada Bhutto kao proglasila da su Ahmedi nemuslimani, tada je dr. Abdul Halik napustio svoju poziciju u vladi i onda je počeo ili je imao neku državnu dužnost i onda je počeo da radi pod Nusret Jan tom fondacijom. 1977. godine je poslan u Sierra Leone i tu je služio 3 godine. 1992. godine je Vakf Arzi u Uzbekistanu i tu je otputovao sa svojom mlađom sestrom i radili su Vakf Arzi. I tu je služio čovječanstvo jednostavno punim, što se kaže, snagom i također je radio tablik. 1994. Halifatul Mesih IV. Rahimullah ga je postavio kao administratora za Fazli Umar bolnicu i tu je služio do 2005. godine. I u toku tog njegovog vremena razni projekti su završeni. Njegova djeca, neko djece je spominje da iako je imao 80 ili 81 godinu kad je to radio, on je tako mladalački ispunjavao te poslove. I Halifatul Mesih kaže, iako je se tako izvršavao sve, on je bio svjestan da su stare godine došle i onda je 2005. pisao halifi da se penzioniše. I onda je počeo da živi u Islamabadu i tu je kao lokalni kazi ili sudija u džematu služio. Abdul Bari, njegov najstariji sin, kaže da se uvijek brinuo o dječjim religijskim i moralnim treningu. Učio bi Kur'an u toku dana i ovo mu je bila omiljena praksa. On kaže da kad god bi morali da donesemo neke važne odluke, uvijek bi to odlučivao prema časnom Kur'anu. Muzaffar Ali, njegov zet, kaže do danas nisam vidio nikoga da uči časni Kur'an koliko je on učio u toku dana. Zaista je volio Kur'an i kada je jednom bio otpustan iz bolnice, tu prisutni u bolnici koji su radnici bili su tužni, rekli su ko će im učiti Kur'an u toku dana. Njegov kao ustajanje na tahadžud, da li to bila zimski ili ljetni period, je jedan veliki primjer. Imao je veliku ljubav za hilafet i džemat, živio je vrlo jednostavan život i nikada se nije žalio. Njegov brat kaže da je sve da bi postigao zadovoljstvo Allahovo, kroz sve je prolazio lahko. On kaže mnogo puta sam boravio u njegovoj kući u Rabi i on kaže da njegovo ponašanje je bilo jednostavno da jednostavno možemo da prepoznamo
ljepotu vjere. Njegov kao tahadžud je bio za primjer, njegov primjer ljubavi prema hilafetu i džematu je bio za primjer i on je bio jednostavno odličan izvor za naš moralni trening. Jedan doktor iz Fazl Umar bolnice kaže da je on bio vrlo nježan prema mladim doktorima u bolnici i uvijek bi savjetovao starije doktore da posvete pažnju na trening mladih doktora. Uvijek se brinuo za siromašne i to o svom trošku. Dr. Ešref Muhamed kaže da je bio vrlo nježna osoba i iskrena i pažljiva i on kaže da on uopšte nije imao naviku da mnogo govori i također se brinuo o administrativnim poslovima na najbolji način i uvijek bi savjetovao druge doktore da rade vakfarzi u Fazl Umar bolnici i također to bi savjetovao svoje sinove i svoje zetove, da uzvišeni Allah mu podari oprost i milost i pomogne njegovoj djeci da nastave da rade njegova dobra djela. Poslije džume ja ću da klanjam ove dženaze u odsustvu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.